الله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب يحضرون ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا جماعة المسلمين السلام عليكم وعليكم السلام Jedan je hođa negdje tamo u Bosni zanijetio u 15. noći Šabana da klanja 100 rekijata na fili. I ovako nakon 50 rekijata što su klanjali, kaže Efendija džematijem, hajde malo pridavnimo ovako pauze, to mi večera kad smo imali, pa nek neko svako da Laha nešto zatraži. A jedan tu dedo bio pa mu valjda više do kundisala, umjesto dove on rekne, Bože dragi, kad će se ovo završiti? Ja ću gledat na sad, ne bih rekli kad će se ovo završiti, otegnu se. Sjetite se da ima oni koji po sunoć ribu pecaju pa mu ne dogori. A mi ovdje Laha slušamo pa neka naše malo se uši pročiste božanskim govorom, tom Allahovom energijom, jer su nam pune šajtanluka i svega, pa nek večeras bude ovo naše čišćenje sa Allahovim govorom kao najjačim govorom i najboljim govorom. A ima i oni koji mogu u diskoteci s umoć umjesto skakat, a ne znam što skače, mi ovdje znamo što sjedimo, pa sjetite se i njih, on tamo u dimu, još se muči, vada skakat, nije to baš ne lako. I oni kad dođe ovdje, ovi pjevači, pa igraju, povalja igraju. Boga mi se dobro uzme i zadišu, a ne znam i oni što igraju. Ali ima neka inercija šajtanu koji goni, da to rade, pa evo alhamdulillah, zahvaljujemo se Allahu Dželešanuhu, koliko godina njegovih riječi, koliko njegovo znanje obuhvata što nas je uputio sa svojim GPS-om da smo večeras ovdje u ovoj sali, da njegov govor slušamo i samo se njemu zahvaljujemo zato što nas je uputio, jer da nas nije uputio, ne bismo bili upućeni. Niste vi večeras došli što je vama čeji, nemojte to sebi pripisati jer bi bilo to opasno. Kako će reći dženetlije, vala Allahu koji nas je putio, jer da nas on je putio, ne bismo bili upućeni. Zato njemu pripisujemo to svu zahvalu i nikad mu se ne možemo zahvaliti samo na toj uputi, jer to je najveća blagodat i najveća muđiza. Najveće čudo je da nas je Allah uputio, da još uvijek oni koji se upućuju i tobe dolaze. Nije čudo po vodi vodat, nije čudo ni po zraku, će ima se basica koje odaju na staklu i na metu idu zrakom. Nije to čudo. Čudo je kad nekog Allah uputi. To je najveća tajna, zato se njemu zahvaljujemo što nas je uputio. I nikad mu se ne možemo zahvaliti i donosimo salavat i selam na njegovog miljenika, koga on najviše voli, koga, da bi toga je sve stvorio, što nas je počastio sa njim što smo njegov ummet, pa ga molimo da njegov put poslanika slijedimo, jer tako će nas on zavoliti, jer on voli svog miljenika, pa ga molim da i nas zavoli, kao što njega zavoli, da nas dženeta sa najdražnim stvorenjem Muhammedom alejhiselam sastavi i ovako sve nas. U ovom kraćem obraćanju posle zahvale i Allahu i salavatu na poslanika mogu se zahvaliti onako robovski, ljudski Zijad efendi i njegovom odboru što su ukazali povjerenje meni i pozvali me čak iz naše džemahirije Zenice da ovdje u ovoj slobodnoj zaštićenoj zoni zemlji snova u Švicarskoj ja večeras baš pričam. Hvala ovom odboru Zijad efendi da su baš eto mene izabrali da ja večeras opominjem sebe i vas. Sa dva aspekta govora o Kur'anu, kao noći Kur'ana, večeri Kur'ana, govorit ćemo kratko, po 10 minuta. Ja volim biti određen i ono, kratko, slatko. I biti u svemu umjeren, jer nas je Pengamber naučio Hajru al-Mura al-Satoha. Najbolji poslovi su njegova sredina. Budi umjeren i kad klanjaš i kad zikriš, jer ako čemu god pripiraš, more te koštati. Jedan je svojno zikrio do sabaha kuku. Znači, nije izdržao. Pa, zato je Allah nama dao Kur'an, dao nam je mjeru kroz Kur'an. Pa ćemo po ovih 10 minuta govoriti Kur'an kao uputa, kao mjera svih stvari. Da ne bismo lutali, izgubljeni bili, da se ne bismo izgubili, kako neko večeras rekao, da ne bi bili u opsajdu, kao što je na sljubim hođaca izgubio, u stvari nije izgubio na sebe nego magarca. Pa tražio magarca sve vikol, alhamdulillah, i smiju se.
Pa mu veli, hođa, šta je, šta, što se smije, šta tražiš, kaže, magarac mi se izgubio. Pa što vidit ćeš, alhamdulillah. Pa kaže, hvala Bogu, zahvaljujem što nisam ja bio na magarac, jer ja bi se iz magaraca izgubio. Pa hvala Allahu kad mi znamo kud idemo, jer imamo Kur'an kao vodič. Allah nam je se objavio sa govorom, povezao nas sa sobom, sa nebesima, jer je Kur'an naša veza sa nebom, sa univerzumom, sa Allahom Dželešanu. I to je Allahova milost, zato je Kur'an milost što nam je Allah dao gotov put. Da ne bi ti mučio se, izmišljao kako ćeš ići, evo vodič, zato je Kur'an naš ustav, naš vodič, orijentir, naša veza sa Allahom i na ovom i na ovom svijetu. I Allah je se objavio govorom, a ne slikom. I sa riječi je sve stvorio i Kur'an je Allahova riječ. To je moć, najveća moć. Ali da prvo govorimo o njemu kao uputi. Zato što je on buden, u rahme, milost i uputa. I rekao je, kad je Adama i Havu iskreo i dženeta, izlaste, ili i šeitan, ti napoj. Ili bi tu. I kaže, budite neprijatelji jedni drugima. Ali, pa ima je etijenak mini hudani, od mene će doći uputa. Pa meni tada hudaja, vela je dilu, vela ješka. Ko bude slijedio uputu, neće zalutati i neće nesrećan biti. I zato je Allah dao Kur'anama da ne bismo lutali, da ne bismo nesrećni bili. I da znamo kud idemo, koju navigaciju pratimo, koji GPS. A ima šetan, svoj GPS. A je vrlo važno kojom navigacijom idemo. Zato je akale, znači svezati nešto. Akum je razum. I naš razum treba svezati. Omer je bio velikan. Pa jednom se nasmio i zaplako. Pa ga pitali, što si plako, a što si se smio? Pa kaže, zaplako sam kad se sjetim da sam svoju živu čerku od 7 godina živu zaplako. Mi bi rekli, Omere, jesi bio normalan, jesi se ti bio pametan. Mi bi rekli, kako smo mogli, a da pa i mi sad, recimo u Indiji se nadam ubije 5-6 hiljada djece u stomaku majčinom, svaki dan, jer neće da rađaju. I mi smo moderna civilizacija, rekli, mi kako su sada tako bili glupi, pa i mi smo ovaj u stomaku radili, oni su samo živo zahvalili, jer je bilo sramota ženska dijete, bar jedno treba za to. Pa kaže, onda je se nasmio posle toga. Pa ga pitao što se nasmio. Pa je sjećam se kad bi tijeli neki naput, stavili bi Boga svog koja treba da čuva u džep, pa da nas čuva na putu. A meni bi bilo mrsko kamenje, brat, ja bi u gurni Boga napravio. I kaže, kad izgledim, pojedim svog Boga. I kaže, ku što sam ja vjerovao. Pa mu veli, Omere, si bio normalno, si bio pametan, kad jesam bio pametan. Pa šta ti je pravilo? Znate šta je rekao? Uputa! Kur'an! Jer to mi je hvala, ja sam pametan, nisam svezao svoju pamet za Kur'an. Zato ako ne znaš, ko znaš, što vjeruješ GPS-u, navigaciji, znaš da ne griješiš. Pa vjeruj Bogu i daj, idi tako, ne boj se. Kad ti Allah kaže nešto da je tako, ne moraš ni znaš, sam idi. Ti kad znaš da tableta NAP, lopri, koristi, i tebi doktor čisto koristi, ne moraš znaš čega je lopri. Kur'an je lijek i meni i tebi, koji razumiš i ne razumiš, sam idi kako Bog da povida. Ne sumnjaj u božansku navigaciju. Ti kad pojedeš krušku, i ti doktor, isto će vam djelo. Ne moraš ti znati od čega je kruška. I Kur'an kad učiš, on je lijek bez obzira što ništa ne razumiš. Jer je to Božji govor. On je uputa, idi, kako ti se zapovida. Eto to nam kvari da vjerujemo ne u Boga, nego Bogu. Da vjerujemo da je Allah objavio Kur'an nama da nas se smiluje. Jer je on nije vjernicima milosti. Kako uči naš prvi karijer. Da ste izvela, vano ne zove nam Kur'anima hova šifa. I mi smo objavili Kur'an kao lijek. U rahmetom velimo mini. Ali on je milost vjernicima, nije kjakrima. Vala je zidu zalim ila hasara. Kur'an, kjakiri kad slušaju zalim slignici, njima bolju vadi Kur'an. On je još gori. A što? Nije Allah njima kriv. Sunce je jedno svima nama na ovoj zemlji. I sunce sija i ruže, i kad ruže obasjava, ono još više miriši. A to isto sunce kad u džubre sija, ono još više smrdi. Pa nije sunce krivo što džubre smrdi. Nije ogledalo krivo što smo mi ružni.
nego te se ti popravi pa ćeš ono biti ljepši, da ne mora razbijati ogledalo, ne velja ogledalo. Ne velja Mercedes, ne velja Islam, vjera. Ne veljamo mi. Mercedes je dobro opisan, smotan šofi, nego reći da ne velja Mercedes. Islam je vjera ljepoti, Allah je u Kur'anu objavio tu ljepotu. Kao uputu. Zato da ne bi lutali i nesrećni bili, slijedimo i ne sumnjamo Bog da je Allah objavio Kur'an kao najsavršeniji zakon, najbolji. Kad ove što sad ulazi u Islam, pitajte mi, što se primio Islam? Znate šta većina govori? Hoćemo da živimo prirodno i normalno. Jer Kur'an nudi prirodan i normalan život. I najbolji život jehdi in hada al-Qur'an jehdi lillati hiya aqwa. Kur'an vodi najljepšim životu, najčvršim i najboljim životu. Zar ima nešto sada da ja mogu biti pametniji ko što sebe ljudi su nametnuli? I oni koji kažu da je teško biti vjernik, jer muslima oni nisu nikad razumili šta je vjera. Ja se ne slažem, zato što vjerujem više Bogu nego njima. I s njima vama kad bi bile čas rekao. Jer je Allah rekao vana džara alaikum fit din min harč. Allah u vjeri koji objavio u Kur'anu nije učinio ništa teško. Kako ćete sad reći da je teško biti musliman? Meni je teško što moram pušiti. Jer se trujem. Teško je piti drogu trošiti. Valja se opijati. Teško što sam sebi ovaj idu mene ko hodočaše na krbu u pušu. Pa što mu to treba? Nije mu to Bog zapomnio. Ali on sam sebe ništi. Teško je se. Teško biti ovisnik. Pa kaže meni jedan ovisnik jer sam s njima radio 2,5 godine. Ja vam nešto Boga spomenu, kaže malo onako priče, kaže, nemoj mi Boga spominjati, kaže, šta Bog sa mnom ima? Subhano. Kad ja radim što ja hoću, ja sam slobodan. Šta ima Bog sa mnom? Rekao, da si ti Boga slušao, ne bi sad robao drogi, nego bi Bogu robao. Sad si ti ovisni drogi, ti drogi robiš, a ne Allah. Jer Allah rekao, i ridu Allah, vikumu ljusi. Allah želi da vam olakša. Vada, ridu vikumu ljusi. Ne želi da vam teža. Što je sad teško klanjati? Nije Boga mi teško klanjati, samo je mrsko ljudima klanjati. Teže je igrati i umisli skakati. Nego je šeitanu to. Ljudi su sami sebi proizveli tu teškoću. Pa kažu teško je biti muslima. Najljepše i najlakše je biti, zato ovi što prelaze na islam, kažu hoće da žive prirodno, jer ovaj drugi život nije prirodno. Ja ovdje vidim dosta islama u Evropi, posebno u Švicarsku. To sam danas rekao, ovdje se po PS-u živi. Ovdje je čovjek imao restoran 3 godine, sinoć mi jedan rekao. Kao da imitiraju evlije ovdje na zapadu, a nismo se na njih. 3 godine restoran radio i po noć po danju nikoga nije u njima. Nema ni konobara, ako hoćeš platiti, ako nećeš, ne moraš. I prosperirao čovjek. Ja ovdje u crkvi jednom u Licenu vidim onu kutiju za kosuna Sergija u čošku crkve. Na vrhu, nema nazva. Otvorena, Boga mi kutija ima eura, fino eura. Nije zatvoren, nije začinan. Ima te džamije na dunjalku gdje je otvorena Srbija. Za nas trebaju učiti ovdje ljudi, ovi ljudi koji žive po pesu i po štenica. U ovom govoru nakon najstrenije da kažem da je najljepše biti vjernik, jer je to najnormalnija osoba, ako je vjernik. Njemu je najlakše. Zar je teško biti muslima koji valja kranje? Šta mi se valjaju u terfanu i šta mu? Tamo šplatiš i moraš trenirati, valja. Kroz, kak se zove, tam se vidio Hamburgu, to maso ono trči. Sam sebi su to zapovedali. A danas 4 puta, ja kažem djeci, i kad im govorim koji vam je mobilni Allahov broj, koji ima Allah svoj, to bez takva mobilna. Ako ćete Boga nazvati, ukucajte 4, 10, 8, 5, 13. To je 4 rekata sada, 5 puta, 5 puta na dan vi s Bogom komunicirate, razgovarate sa Allahom i onda si uvezi, a onaj kolektor je bez vezi, nije uvezan. Zato mi smo uvezani s Kur'anom i sa namazom, ali mi nećemo te veze, hoćemo neku drugu opciju, hoćemo šejtansku vezu, da nam on sladi i čini lijepim ono što je teško. Allah nam kako ode lako. Kako je, kome je sad teže? Vjeri plome, ko nije u njemu, ko sluša sebe i svoje strasti, ko robije svojim strastima, pa ćeš biti onda rob majmuna, pa ćeš se vjenčati s majmunom, sa ščenetom ili sami.
čovjek sa čovjekom, eto, izmišljat ćeš sebi svoje propise, kažeš ja sam slobodan, onda ćeš tek robovat sebi, svojim strastima. Zato je Kur'an, da se svežemo za Kur'an. To sam često objašnjao kao pojmanju strasti, što je naš Kuderis, Deris Fendija kazao, kad je kazao da su strasti kao šćene, one laju u nama i ne laju, jer je osobina šćeneta da laju. Magarca da revi, i neka u nama i magarca i šćeneta, ali ne se zna čije je i ne svica. I nikada šćene neće zalajati na svog gazdu, nego hoće da neko strani uđe u vagu, ja ću svi to laju, što, ne znam. I naše strasti nema laju kako tuđa žena, te prozmišljaš, tvoj toliko zalaje, nego na tuđu ženu. A što, zato što je stranac, ja kažem neka laje, jer nije bove da laje. On ode sebi, ja sebi, u stvar neke svezano. Znaš tu ti ideš, kuda ona ide. Nemoj da se odriši. Ali jedna reče Bošnja komerci, tu neka je i on je svezan, sam tu blanac. Ne tako. I neka je magarca u nama, ko na sundin hođe, sad nek se zna ko koga jaši. Nemoj da tebe magarca jaši. Na se ko upravlja, ali gledam s nama strasti. Zato je Kur'an nama vodič, ako ne znaš, slušaj Allaha i ne boj se. I da malo pređem još na liječenje. Ja ne liječim Kur'anom, ali Kur'an lijek, kako je Allah rekao, šifa, da je Kur'an lijek. To se možete uvjeriti kako god hoćete. Jer je Allah rekao da je lijek. I ovi što odučavaju, koji liječe Kur'anu, vide kako ga stresa Kur'an, kako se drma, kako ga odiziva od zemlje. To je dokaz da je Kur'an istina. Kako god smeta silnicima Kur'an i oni koji su bolesni, njima ne godi učenje Kur'ana. Oni se smiju, plaću, sve tresu, drnu. Kao kad ezan uči. Jesu vidi da šena neka laju kada zavijaju, ne laju, nego zavijaju. To su bolesna šena. Jer ezan je istina. Danas sam rekao jednima, kažem jedan, ovdje imamo mati u Počevici, dolo zemci, iz Kozarca. Rekao, nek leži u Počevici, jer je noga džamija odmah, noga se pet puta ezan uči. I dok ezan uči, mrtvi u sukobru ne kažnjavaju. Pa je vrlo važno da se ukopam ovdje gdje se ezan čuje, jer ezan je najveća javna istina. I što šćenetu škodi ezan? I jednom mom komšije škodi ezan kada čuješ efendija, ako ja crknim od zora, nemoj mi će nazvi kanj preko nebo se. Ne znam što nazvi. Da će crknut od zora, koliko mu ezan škodi. Ovo je dokaz da je Kur'an istina. Budimo ponosni što imamo tu knjigu, što je učimo. I prouči ako ti ima berekata u hrani, uči ajte kursiju nam u hranu. Ili na vodu, ajte kursiju, prouči bar bismilu. Ovdje je greška prevodi bismilu u ime Boga. Nije rekao poslanik jedi u ime Boga, nego dijete. Kad hoćeš jest, spomeni Allahovo ime. Što pogrešno prevodimo. Spomeni Boga na tu hranu, pošto vidi da ta hrana bi drugačija. Ova voda će promijeniti sastav. Zato što si Allaha spomenuo, više ova voda nije ista voda. Odnesi u hemijsku laboratoriju pa vidi da nije ista voda. Jer Allah je moćan. Njegova riječ je najmoćnija. Kad mi jedni drugima kažemo ružnu riječ, mi smo pocrveni. Kažeš, to me uvrijedi. Pa kad moramo mi djelovati mojim riječima, običnim, što ne bi Bog djelovao svojim riječima? To je moć, je jedan terekev. Ja sam jednom doktoru nauka učio mu uvijek primjer pištenje. Dok sam 15 godina nešto Kobajagi učio, studirao. Sam nako da imam nešto fakulteta. Isto kad se jednom, ja jednom pitan, nisam ono ženio. 50 godina nisam to ženio. Rekao, jesi se oženio, kaj jesam. Kad imam nešto žene, da ne idem uz nalog. To je on rekao, nisam ja. I ja nešto nakon fakulteta koji ja ga završio, ali sam morao jednom doktor Lentere Kefus, Allah mi je promijenio mišljenje. Počeo nešto dirat tamo, tamo, neki on doktor šarijata. Morao je promijeniti mišljenje. Jer Allah mu zapovida. Kao jedna policajt kada se okrenuo od mene i piše, kod da me kazni, jer ja išao brzo. Ona je na motoru, ona je u crnom odijelu. Ja učim, ne znam on mene, ne znam on se. To sam na tiše koja je večeras govorim pravom, pa sam da kažem živu istinu. U krajini, u Sanskom mostu. On se okreće, Boga okreće, ko navigacija, ko na daljinski. On se sam okreće i ovako sad na trenic nasmija se. Kaj, dobro je da se na mene udario. Hvala vam čovjek. Jer je Kur'an na njega već utjecaj izvršio. To je Lenker Kejpe, bilo šta. I sinoć sam rekao, vama sad kao žena nešto, uči ovaj Lenker Kejpe, pušuju, neko ne zadahite neke ide stresni, neke trma. Pa vidi malo reakciju božansku kako djeli, ako neće u suru. Ovo je živa.
Ja mislim, kažu, ušuti dok ne reknu dosta. Mi smo večeras imali priliku da slušamo vrsne učače Kur'ana. Ono, kaže se, ko neće namjerno učiti Kur'an melodično, nije naš. Pa je jedan učio onako slabo, nije imao nekog mekama kraj prozora i on je se razučio, ali da Bog sačuva, ne mere se uvijek. Slušaj, ko neće jedan alim pita ljudino, ko kak je plan kad učiš Kur'an, kaže, ja u ime Boga učim. Kaže, devo ime Boga ušuti. Mi smo večeras slušali divne glasove i ilahija i učenja Kur'ana i to nas znali, jer naše ugo voli da sluša ono što je lijepo. Zato je vrlo važno da vam kažem, gdje naša djeca odrastaju, šta vide i šta slušaju. Na naše oči utiče ambijent na formiranje naše ličnosti. Zašto se Kur'an kao Božji govor objavio u Mekki? U toj pustini gdje nema šta dole gledat, sam gore. O, tamo nema šta vidjeti, sam pisat. Ovdje se vidi džemlje. I zato je vrlo važno šta gledamo i šta nam djeca slušaju. Čak u majčinoj utrobi vrlo je važno dok mati dijete u sebi nosi šta majka sluša. Kad ne zna dijete, sve se razvijati. Sad je jedna profesorica Lidije govori. U zemlji ima jedna medijski elemena Silići koji pamti. I ne mene se uništi. Ova sala je večeras ovo Ahmed i ovo što vidimo. I evo ovo materijal tako. Imaš još braća i sestra. I mi imamo sestru. Imam brata Mustafa i brata Muhameda. Znači, sve ovdje zapamte. Imam sestru. Sada u kućama učite Kur'an. Oni i zidovi pamte. I onda ti je fino, u kuća nema ništa. Sada je puna kuća, nema fino. Zada. Ima šeha na džina, nema meleka čisti. Jer smo istirali čiste meleke, jer nema Božije govora. Lično. Prije su potice bile prazne u kuće. Ali je bilo Kur'ana, bilo namaza. Sada radi sam televizor i kompjuter i naše djete s tim odrasta. Zato se djete te uči jezan i kamer cijeli dan ili kad god prođe. Zašto? Da mu istina ta uđe u ugo. To je istina najveća, jezan i kamer. Zato bi bilo dobro i kad odeš iz kuće, u pustine kući Kur'ana, namjerao sam vam Saudi Kur'an, sad svi to imamo. Nek nuči, nek restira, nakon se kuća opleveni oni zidovi Kur'an, da mi pijemo kući. Malo rastrijamo naše tamo, jer to je moć Kur'ana, to je sad dokazano. Ja ne, sam negdje slušala i koliko je krivo nekome. Navlašat sam bio prije 5-6 godina i ja pustim preko radija, neka stanica uči Kur'an, pa je tam jedan koji nije muslima, ne znam, nekojim što niste tu ne vidite. On pride s kojom ba meni, kaže, ugasi tu pjesmu. Smeta mu Kur'an. Da je bila pjesma, ne bi rekao ugasi pjesmu. Zato mi učimo Kur'an kao veličina naša, jer on rečeno da je vjernicima milost i da će nam svjedočiti Kur'an, zauzimati se za nas na sudnjem danu i koliko volimo Kur'an, toliko Allah volimo. Pa učite Kur'an uživo, slušajte da malo naši se uši pročiti, jer Kur'an je kao rengen. On nas čisti, našu dušu, jer je direktno Allahov govor. Pa uključite i vi, jer uživo. Ja sam jednu knjigu namjerno napisao, Allahova apoteka, i tu sam ispisao i na arapski, na latinicu, da bi se mogla učiti vakija, jer kogod vakiju uči nije osiromašio. Momak je došao diplomirao u Gracu, rekao, momak, kako si došao u Gracu? Samo je rekao jednu riječ, vakija. Uči momak vakiju. Biti inženjer u Gracu je veliko. Ali tu diplomirao, a vakija ga je dobala. Učite bare te ta sura će se za tebe zauzmati na sudnji dan. Ja te bare učim 20 godina. Sve dok te Allah vrijeme opusti, u Kaburu će te zaštititi od munkire nekira. Uči Jasin da te Allah zaštiti. Da budeš pod Allahovom zaštitom, najbolja zaštita je štela je Allahova štela. Kad te Allah štiti, a to je Kur'an. Pored toga ne vodič, ali on je zaštita. Pa probajte malo se družiti s Kur'anom. Ja možda nisam tako s kodna Bilija učio. Zato ne bi vas malo pritisnuo, nego probajte bar da slušate. I ukolima dok se vozite. Slušaj, ćemo više da bar malo miksate, jer ova naša djeca će biti ko roboti. Rađaju se sa mobitelima, sa kompjuterima, sa virtualnim tim svijetom. Pa nek malo ima i toga Allahovog govora, jer Kur'an je sigurno moć. Kur'an je, kako kaže, veličina naša. I on će se za nas uzmati na sudnji dan. Koliko budeš, ja kažem djecu, skoro sam jednom rekao učenika, ja učim djecu.
Pošto je tvoja minuta da ti plaćam po mak minuti, te alati da daj 15 minuta, te prati Kur'an. Neće djeca Kur'an da prati, neće da uči, ne voli Kur'an. Ja nemam više metode, nije problem, neka nauči hađu, ali neće da uči Kur'an. Ajde da ti plaćam da samo gledaš ono 15 minuta dok zajedno uči. Neće, izvidja, ili mobitel gleda. Teško je sad, trebamo pokušati neka nas metoda, pa da hoće dadneš, evo, vi ovdje, džematu, reci, hoće li ti 10 franaka, da daj mu djete. Razmišljaj malo, da malo zavoli islam, ali da mu hoće dadne, jer ih tiče svakav negdje stvara franaka dat. A neki izvođeni ruke da hoće zavoli, da zavoli Kur'an. Vidite u kakvom vremenu živi. Nije se to niko sjetio, i u nevjeri hoće mu se ne da. Dadni hoće ne proći, hoće zavoli i Allah i Kur'an sve. Pa da mu hoće hodi. Znači, moramo tražiti sad metod kako da nam djeca zavoli Kur'an, da žive s Kur'anom, koliko toliko. Jer kažem ja djeci, neće, ako se neko boji, Kur'an razvija memoriju. Ja tek kad sam dipsu me dresu učio, tek sam odličan bio, sam bio vrlo dobro. Lahan u četvrtom sam tek bio odličan. Jer mi je Kur'an razvio memoriju. Ne mereš povuditi, učeš Kur'an. Jer on razvija memoriju. Veća nagrada u džennetu. Svaki harf 10 sevapa. Šta mogu gubiti s Kur'anom, onda mogu vam daći druge stvari pamati. Kur'an je dokaz da... Znate li u Pakistanu koliko ima hafiza? Ovdje u nas ima 300 hafiza, ovo sam. A u Pakistanu ima 8 miliona. Allah. 8 miliona hafiza, to je dokaz svima na dunjalku, da je Kur'an Allahov govor. To je dokaz, hafizi su čudo Božije. Ali Allah olakšao svoju riječ, da je pamtimo na pamet i da živimo po njoj i da se liječimo sa njom i na dunjalku i na hiretu. Ja mislim da je bilo dovoljno da ne bi više duljio, da mi ne bi kažu šuti dok ne reknu dosta. Nadam se da će ovo malo čega biti, da se malo iniciramo, da više s Kur'anom se družimo, da bari zajtra, evo ja učim 3 ajeta, i to sam zabilježio u svojoj knjizi kao Allahova poteka, učim već 15 godina, 3 ajeta, kad je ko ta 3 ajeta i zajtra proći, sve što taj dan promašim, sve će ti Bog namiriti. Kontam, što god danas kulam, proučio sam ta 3 ajeta. I naveče koji proći, to je 15 sekundi. Pa šta me košta 15 sekundi? I da bar jednu stranicu Kur'ana da s Kur'anom započneš, da s tom svezom živi, pa kud ko te danas odnesi? Jer si s Kur'anom započeo. Kur'an je zaista veličina. Ja mislim da se kjafiri više Kur'ana boje ne gdje. Allahu. Mislim da se više boje. Jer više su svjesni da je Kur'an zbilja moć. Ali mi smo oni gledali, nismo shvatili šta zaista je Kur'an. Pa molim Allah Dželešanu da živimo i umrimo sa Kur'anom. Da nam budeš i pađa na svom danu. Amin. Salamu alejkum.